Hristos voskrese! Hristos voskrese! Hristos voskrese! Evo dana koji stvori Gospod, radujmo se i veselimo se u njemu. Svaki dan, dragi moji, jeste dan koji je stvorio Gospod, jer Gospod je stvorio sve što je oko nas, Gospod je sazdao i svakoga od nas. Znao nas je još dok smo bili u zametku, kako to čitamo u jednom od psalama. Ali ovaj dan je zaista poseban i zato i jeste praznik nad praznicima, jer je uništen čovekov najveći neprijatelj od prvog čovekovog pada, uvučen u istoriju i koji je stopu za stopom išao uvek za čovekom, obezvređujući sve ono što se tokom života dešavalo, i taj pratilac, nazvan smrt, je stavljao sve pod jedan veliki znak pitanja. I onda je došao Hristos, primio telo od Svete Djeve Marije, živeo sa ljudima, činio čuda, propovedao, želeći da se svi pokaju, da pronađu novi pravac u životu. Neki su ga poslušali, krenuli za njim, to su bili malobrojni, ali većina i oni koji su imali moć i vlast, oni su ga osudili. Zašto? Zato što je kvario njihove poslove, zato što se nije uklapao u njihove interese. Osudili su ga onom najsramnijom kaznom, a to je smrt na krstu, koja u ono vreme nije bila samo najteža, nego je bila i ponižavajuća. Ali isto tako i izuzetno teška, najteža zapravo, jer je čovek polako u velikim mukama umirao. I Hristos je pretrpeo smrt na krstu, dobrovoljno pogrebenje, kako kažu molitve Velike subote, i vaskrsao iz mrtvih. Vaskrsao. Pobedio smrću smrt, darovavši nama život večni, kako i pevamo u Vaskršnjem troparu. Koji je odnos nas, savremenih pravoslavnih hrišćana, pogotovo na ovim prostorima zapadnog sveta, na ovom kontinentu, prema vaskrsenju Hristovom? Koliko dugo zapravo traje vaskrsenje Hristovo u našim srcima? Da li samo danas? Da li eventualno sutra, na drugi dan Vaskrsa i na treći dan Vaskrsa? Možda tokom cele ove sedmice, dok jedni druge pozdravljamo sa Hristos Voskrese i odgovaramo vaistinu Voskrese, ili će to moći da se produži ne samo do onih 40 dana kada pevamo, tokom svih tih 40 dana, sve do navečerja Spasovdana, Hristos Voskrese, taj predivni tropar pobede života nad smrću, nego čak i posle toga, pa da vaskrsenje ne bude tek samo praznik, nego da vaskrsenje bude smisao života, pa da svako od nas, poput svetog bačuške Serafima Sarovskog, svakoj osobi tokom svakoga dana u godini možemo da kažemo: Hristos voskrese, radosti moja. To je Vaskrs. A ne sve dotle dok imamo crvenih ili bilo kakvih drugih šarenih jaja u našim kućama, sve dotle dok nam se još, kako kažemo, motaju kolači i torte od Uskrsa po frižiderima, tamo negde do četvrtka, petka, negde još i dalje, negde kraće. Ne, to nisu znaci vaskrsenja. To su samo prateći činioci koji su tu da bismo zaista i telesno doživeli tu sladost koja je pre svega sladost duše, koju nijedna, ne znam kako bogata trpeza, ne može da nadomesti. Jer trpeza sa koje se mi, hrišćani, hranimo, a to je časna trapeza na kojoj se prinosi beskrvna žrtva, sa koje uzimamo telo i krv Hristovu, to je banket na koji smo pozvani. Banket nad banketima. I upravo zbog toga ovo je poseban dan, dan posebne radosti. I zbog toga želim svima vama, dragi moji Srbi i Srpkinje,
srpska deco i svi vi pravoslavni hrišćani koji zajedno sa nama proslavljate ovu radost nad svim radostima, želim svima vama, svima nama zapravo da što duže prebivamo u radosti Vaskrsloga i da zajedno sa apostolima koji su to istina na gori Taboru o preobraženju rekli, ponovimo one reči, dobro nam je ovde biti. Gde je to ovde? Pa ovde sa Gospodom. Gospod će se vazneti posle 40 dana, svakako, ali će poslati i Duha svoga svetoga. A mi koji prebivamo u crkvi, evo već više od 2000 godina, mi smo uvek uz Hrista, znajući da je On tu, jer On je glava crkve. Glava crkve koju nadahnjuje Duh Sveti. A svi mi smo članovi, mi smo udovi tog jednog tela. I zato crkva nikada ne može da bude poistovećena sa bilo kojom organizacijom. Ne, jer ona je projava nečega što je Bogo otkriveno. A Bogo otkriveno je sve što se desilo sa Gospodom Isusom Hristom. Njegov dolazak u ovaj svet kroz ono čudesno, predivno, ali veoma skromno rođenje na skroman način, krštenje na Jordanu, sva njegova propoved, sva čuda koje je činio, nije želeo nikakav senzacionalizam, ali je želeo čovekovo srce. Sve do raspeća na Golgoti i do njegovog slavnog vaskrsenja. Hajde, potrudimo se onoliko koliko možemo da mu svoje srce damo, da bude otvoreno za radost vaskrsenja svakoga dana prema svakoj osobi. Jer ako iz nas bude progovarala ta vaskršnja radost, verujte mi, drugačiji smisao će imati svaki naš dan i drugačije će biti obasjan svaki naš susret sa bilo kojom drugom ljudskom ličnošću, jer ćemo u svakome videti onoga zarad koga je Hristos došao, postradao i vaskrsao, bez obzira da li ta osoba to zna, prihvata ili ne. Gospod je dao svakome slobodu. Hajde, iskoristimo tu slobodu mi, koji smo slobodu prihvatili najvećim mogućim oslobođenjem, a to je oslobođenje od smrti. Mi, koje je Sveti Sava nakalemio na drvo Hristovo, mi, ovde na ovim prostorima, koje je Sveti Mardar je naučio šta znači vera u Vaskrslog Hrista i šta ona sve može. Pružimo dokaz te radosti jedni drugima, jer Hristos voskrese. Thank you.